Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Pljevaljsku hroniku za nedelju 30. oktobar. Na početku hronike vijesti dana. I dalje traju restrikcije vode u naseljima Guke, Dajevića Han i u dijelu naselja Gornje Kupusište. Ukupna spoljno-trgovinska robna razmjena Crne Gore za prvih 9 mjeseci iznosila je 3,158 milijardi eura. U Ministarstvu prosvjete vjeruju da će po pitanju grejne sezone sve biti u redu s obzirom da su u toku procedure za nabavku energenata. Učenici osnovnih škola u Crnoj Gori od naredne školske 2023/24. godine izučavat će medijsku pismenost kao izborni predmet. Počinju pljevaljske novembarske svečanosti. Rudar i Dečić podijelili bodove u Pljevljima. Ubjedljiv trijumf rukometaša Rudara. Vrijeme s jutra sunčano. I dalje traju restrikcije vode u naseljima Guke, Dajevića Han i u dijelu naselja Gornje Kupusište. Prema riječima direktora Pljevaljskog vodovoda Mladena Dragaševića, takva situacija trajeće dok god se ne dese obilnije padavine, a padavine uopšte u našem gradu očekuju se tek u petak. Dnevne restrikcije vode u naseljima Guke, Dajevića Han i u dijelu naselja Gornje Kupusište trajaće i dalje. Iz Pljevaljskog vodovoda poručuju da je jako loš dotok vode sa izvorišta Jugoštice i da se voda sa postrojenja Priješ uz pomoć pumpi prepumpava u bazene na Bogiševcu. U takvim okolnostima, pored noćnih restrikcija od 22 do 6 časova, uvedene su i dnevne restrikcije od 10 do 14 časova. Pumpe rade 24 časa da napune bazene na Bogiševcu vodom sa Priješi, ali to nije dovoljno da se obezbijedi dnevna potrošnja, kazao je u izjavi za dan direktor vodovoda Mladen Dragašević. Prema njegovim riječima, potrošnja vode u ovom dijelu grada je znatno uvećana i jedino bi jače padavine mogle da poprave dotok vode sa Jugoštice. A jače padavine ili uopšte padavine u našem gradu, prema najavama meteorologa, neće se desiti prije petka. U naseljima Guke i Gornje Kupusište noćne restrikcije u vodosnadbijevanju uvedene su još u julu. Potom su krajem avgusta nakon obilnih padavina ukinute. U septembru su opet uvedene noćne restrikcije koje su bile duže 2 sata nego tokom ljeta. Sada su uvedene i dnevne restrikcije. Dragašević je pojasnio da najveće količine vode za čitav grad dolaze iz vještačke akumulacije Otilovići i da nema te akumulacije situacija u čitavom gradu bila bi izuzetno loša. Kada je u pitanju vještačka akumulacija Otilovići koja je nastala izgradnjom brane na Čehotini, ona vodom snadbijeva termoelektranu, odnosno doprema se voda koja je neophodna za proizvodni proces električne energije. Prije više od 3 decenije iz jezera je počela da se uzima voda i za snadbijevanje grada, a taj proces traje i danas. Najgori odnos između uvoza i izvoza Crna Gora ima kada je u pitanju hrana. Tako smo za prvih 9 mjeseci uvezli hrane u vrijednosti 465 miliona, a izvezli svega 29 miliona. Pokrivenost uvoza izvozom za navedeni period iznosila je 19,7% i veća je u odnosu na isti period prethodne godine kada je iznosila 16,5%. Ukupna spoljno-trgovinska robna razmjena Crne Gore za prvih 9 mjeseci iznosila je 3,158 milijardi eura. Od te brojke 520 miliona je izvoz, a ostatak od 2,638 milijarde odnosi se na uvoz, pokazuju preliminarni podaci Monstata. To znači da Crna Gora 5 puta više uvozi nego što izvozi. To je ipak za nijansu bolji rezultat nego u uporednom periodu kada je pokrivenost uvoza izvozom iznosila 16,5%. Izvoz je porastao za 72,2%, ali se istovremeno vrijednost uvoza povećala za 44,2%, a ukupna spoljno-trgovinska razmjena za 48,2%. U strukturi izvoza najviše je bila zastupljena električna energija u iznosu od 134,9 miliona eura, što je značajno više nego prošle godine. Gotovo podjednaku vrijednost za navedeni period Crna Gora je ostvarila od izvoza obojenih metala aluminijum. Najgori odnos između uvoza i izvoza država ima kada je u pitanju hrana.
Tako je za prvih 9 mjeseci uvoz hrane iznosio 465 miliona, a izvoz svega 29 miliona. Na uvoz nafte potrošeno je 294 miliona, pola milijarde na mašine i transportne uređaje koji čine drumska vozila i električne industrijske mašine. Na uvoz odjeće i obuće potrošeno je 105 miliona, a ta industrija u Crnoj Gori gotovo ne postoji jer je vrijednost izvoza bila 1,8 miliona. Najveći spoljnotrgovinski partneri u izvozu bili su Švajcarska, Srbija i Bosna i Hercegovina. Kada su u pitanju članice Evropske unije, vrijednost ukupnog izvoza prema njima čini 34,5%, odnosno 104 miliona, čak 8 puta manje od vrijednosti uvoza. Čak 221,6 miliona eura robe uvezeno je samo iz Grčke. Najveći spoljnotrgovinski partneri u uvozu bili su Srbija, Kina i Grčka. U Ministarstvu prosvjete kažu da ne razmišljaju o prelasku na online nastavu i da vjeruju da će sve biti u redu. Tvrde da će školama obezbijediti novac za kupovinu energenata dok se ne okončaju procedure nabavke. 850.000 eura vrijedan je tender za nabavku peleta za osnovne škole i učeničke domove u više opština koje Ministarstvo prosvjete raspisalo početkom sedmice. Vrijednost drugog tendera koji se odnosi na nabavku uglja je oko 80.000 eura. Sezona grijanja u crnogorskim školama dovedena je u pitanje zbog blokade portala javnih nabavki usled hakerskih napada, nedostatka sredstava, odnosno čekanja rebalansa budžeta, ali i drastičnog rasta cijena svih energenata, pišu vijesti. S druge strane, iz Ministarstva prosvjete vijestima su odgovorili da ne razmišljaju o online nastavi i da vjeruju da će sve biti u redu, s obzirom na to da su u toku procedure za nabavku energenata, te da je najvažnije da djeca neće biti bez grijanja. Sezona grijanja počinje 15. oktobra, a škole na sjeveru uglavnom koriste ograničene količine zaliha za zagrijavanje prostorija. Kada je u pitanju nabavka uglja na raspisani tender, nije pristigla ni jedna ponuda, kako smo nezvanično obaviješteni, razlog je što jedina kompanija koja je isporučuje ovu vrstu robe, rudnik uglja Pljevlja, nije izmirio poreze i doprinose, pa ne može biti ispravan u postupcima javnih nabavki. Narednih dana će biti raspisan novi poziv, pišu vijesti pozivajući se na izvor Ministarstva prosvjete. U toku je tender za nabavku peleta i pregovarački postupak za lož ulje koje sprovodi Uprava za katastar i državnu imovinu. Do završetka procedura Ministarstvo prosvjete će školama u kojima ponestane zaliha energenata obezbijediti novčana sredstva kako bi one samostalno izvršile nabavke nedostajućih količina do okončanja tenderskih procedura. Taj resor raspisao je početkom sedmice tender za nabavku peleta za potrebe osnovnih škola i učeničkih domova u više opština u vrijednosti od oko 850.000 eura. U tenderskoj dokumentaciji se navodi da je pelet potreban za škole u Pljevljima, Beranama, Mojkovcu, Bijelom polju, Petnici, Nikšiću, Ulcinju, Plavu, Danilovgradu, Tuzima, za Podgorički resursni centar za obrazovanje i osposobljavanje 1. jun i srednju mješovitu školu Golubovci i dom učenika i studenata na Cetinju. Drugi tender od 6. oktobra na koji se niko nije javio odnosi se na nabavku uglja u vrijednosti od oko 80.000 eura za ustanove u Bijelom polju, Beranama, Pljevljima, Mojkovcu i Kolašinu. Učenici osnovnih škola u Crnoj Gori od naredne školske godine izučavat će medijsku pismenost kao izborni predmet. Program su, kako navode, pripremili relevantni praktičari u nastavi medijske pismenosti na inicijativu i uz koordinaciju Instituta za medije Crne Gore. Medijska pismenost se razvija tokom cijelog života, a veoma je važno da taj proces počne od ranog djetinjstva. Bez obzira na to koliko se roditelji osjećaju stručnima za nove tehnologije, kroz redovne razgovore s djecom o svim medijskim sadržajima, oni im pomažu da razviju kriterijume kvaliteta po kojima biraju medijske sadržaje. Također, pomažu im da nauče da stalno kritički analiziraju pitajući se ko je napravio određeni medijski sadržaj, za koga, na koji način i sa kojim ciljem. Roditelji mogu sa djecom da provjeravaju tačnost informacija upoređujući šta različiti izvori kažu o određenoj temi, uključujući i stručnjake i relevantne institucije u Crnoj Gori i širom svijeta. U decembru 2021. godine tek svaki drugi roditelj u Crnoj Gori rekao je da razgovara sa djecom o medijskim sadržajima koje ona prate, kao i da im ograničava izbor medijskih sadržaja i vrijeme koje svakodnevno troše ispred ekrana.
Učenici osnovnih škola u Crnoj Gori će od naredne školske 2023/24. Godine izučavati medijsku pismenost kao izborni predmet, saopšteno iz Instituta za medije Crne Gore. To je, kako navode, značajan iskorak naprijed u pravcu većeg obuhvata mladih u školama, njihovog osposobljavanja za bolje razumijevanje uloge medija u svakodnevnom životu i povećanje njihove sposobnosti da posredstvom medija bolje komuniciraju. Program su, kako navode, pripremili relevantni praktičari u nastavi medijske pismenosti na inicijativu i uz koordinaciju Instituta za medije Crne Gore, a koji je formirao radnu grupu za izradu programa i pratećeg udžbenika i dostavio Nacionalnom savjetu program na razmatranje i usvajanje. Stručna recenzija je, poručuju, povjerena širem timu stručnjaka, pedagoga, psihologa, metodologa. Odluka o uvođenju medijske pismenosti u osnovne škole je, navode, rezultat višegodišnjeg rada i zalaganje grupe entuzijasta iz obrazovnih institucija i civilnog sektora. Tradicionalna kulturna manifestacija Pljevaljske novembarske svečanosti, koju opština Pljevlja 15 godina uspješno realizuje u okviru proslave 20. novembra praznika grada, počinje u utorak. Program manifestacije predstavljen je na preskonferenciji organizacionog odbora novembarskih svečanosti. Tokom pljevaljskih novembarskih svečanosti publika će imati priliku da se upozna sa oko 30 kulturnih sadržaja. Program počinje utorak 1. novembra izložbom radova mališana iz dječjeg vrtića Eko Bajka. Prvoga dana odlučili smo u stvari da posvetimo najmlađima, tako da će vrtić Eko Bajka organizovati izložbu radova u svojim prostorijama. U srijedu 2.11. galerija Vitomir Srbljanović organizuje dječju likovnu koloniju pod nazivom Jesen u mom sokaku i organizovat će se na trgu 13. jul. Planirane su i projekcije filmova za najmlađe kao i pozorišna predstava. Lutkarska predstava, Kuće koje nije umjelo da laje, koja će biti predstavljena našim najmlađim sugrađanima, znači predškolcima. I bit će izvedena u svečanoj sali Centra za kulturu. Na kraju samih novembarskih svečanosti u srijedu 30.11.2022. godine u 9 časova dječji vrtić Eko Bajka priredio je kao i svake godine svečanost i priredbu Zajedno smo rasli, grade ja i ti. U okviru programa raspisan je i likovni konkurs za učenike osnovnih škola na temu Parkovi moga grada. Programe koje će realizovati ustanove kulture na preskonferenciji predstavila je Dejana Drobnjak. Prvo od kulturnih dešavanja biće priređeno u četvrtak 10. novembra, u kojim su uključene sve tri ove kulturne ustanove. Riječ je o književnoj večeri koju organizuje Narodna biblioteka Stevan Samardžić, a biće koja je inače upriličena, gdje je upriličena promocija monografije Behaudina Selmanovića Selmana i održat će se u galerijskom prostoru Zavičajnog muzeja, gdje će biti izložene još i slike, odnosno umjetnička djela ovog velikog stvaraoca. Galerija Vitomir Srbljanović organizuje izložbu Jusufa Hadžifejzovića pod nazivom Prodavnica praznine. Narodna biblioteka Stevan Samardžić priređuje književno veče Zavičajni susreti pisaca, a u okviru novembarskih svečanosti biće organizovani trodnevni novembarski bazar. Tokom novembarskih svečanosti posjetioci Zavičajnog muzeja imaće priliku pogledati izložbu Život na Crnogorskom dvoru, kao i izložbu Pljevaljski likovni stvaraoci u organizaciji galerije Vitomir Srbljanović. Planirane su i filmske večeri, kao i dvije pozorišne predstave. Jedna od njih je gostujuće Crnogorsko narodno pozorište s predstavom Mladi Mun, gdje će nam se 8 glumaca predstaviti na sceni sa izuzetnom predstavom.
rediteljke Ane Đođević, koja je istovremeno i dramaturškinja, izvinjavam se, i predstava Balon Monika produkcije. Jedan isto značajni gostujući programa jeste i Crnogorski simfonijski orkestar, koji će se predstaviti sa poznatim španskim dirigentom, izvinjavam se, pročitat ću njegovo ime, Miguel Romea, da ne pogriješim, i solista Vujadin Krivokapić, koji će znači tu noć biti 17. novembra u Pljevljima. To je jedan poseban događaj koji mislim da treba da svi zajedno ispratimo. Tradicionalno u sklopu svečanosti nastupit će i kulturno-umjetnička društva iz našeg grada. Pored toga imamo i sportske događaje koji će upriličiti naši sportski poslenici. To su kickboks turnir i šahovski klub Rudar. Oni nam priređuju dva događaja, Zlatni kickbokser 2022. i da ih tradicionalni turnir, da ih ne zaboravimo, u organizaciji znači šahovskog kluba Rudar. Muzička škola organizovat će svoj godišnji koncert, a centralni događaj planirani su za 20. novembar, dan opštine. Polaganje vijenaca na memorijalnom centru na Stražici, svečana sjednica Skupštine opštine i u 20 časova 20. novembra koncert Vlatka Stefanovskog. U meču 14. kola prve Meridian Bet lige Rudar i Dečić podijelili su bodove na gradskom stadionu u Pljevljima. Nakon 90. minuta igre bilo je 1-1. Prvo veće uzbuđenje u prvom poluvremenu bilo je već u petom minutu kada su gosti tražili 11 terac zbog navodnog igranja rukom. Tri minuta nakon toga Danin Talović uposlije Dušana Živkovića koji sa 7 metara nije uspio da savlada golmana gostiju Dušana Markovića. Gosti su imali više loptu u nogama, Rudar je pokušavao iz brzih kontranapada da dođe do gola. U tome su Pljevljaci uspjeli u 20. minutu kada je akcija krenula od Alekse Golubovića, a realizator je bio Danin Talović koji je pogodio glavom sa 5-6 metara. U 33. minutu već viđenu loptu u mreži Rudara poslije šuta Draška Božovića sa 15 metara sa gol linije izbacio je Stefan Janjić. U finišu prvog poluvremena nakon katastrofalne reakcije odbrane Dečića, Golubović je sve dobro uradio, šutirao sa 7-8 metara, međutim Marković je uspio da odbrani. U nastavku akcije domaćini su od arbitra Boškovića tražili 11 terac zbog igranja rukom, ali pištaljka se nije čula. Drugo poluvrijeme počelo idealno prilikom za domaće. U 48. minutu Ivan Bojević uhvatio je volej sa ivice 16 terca, a Marković vrhovima prstiju spasio svoj gol jer se lopta od stative odbila u polje. U 62. minutu, poslije dobre akcije Dečića sa 20 metara, snažno je šutirao Božović, ali pored gola. Ponovo su igrači Rudara u 67. minutu signalizirali Boškoviću igranje rukom u kaznenom prostoru Dečića, ali opet nije bilo penala. Igrao se 71. minut kada je Boris Miljanić iz gužve nakon kornera preciznim udarcem smjestio loptu pod prečku za izjednačenje. U 74. minutu gosti su imali dosta sreće kada je sa peterca šutirao Talović, međutim ponovo je Marković odbranio. U 78. minutu najbolji pojedinac Dečića Cimljanić je sa preko 20 metara pogodio prečku, a dva minuta nakon toga šut glavom Igora Ivanovića sa 3 metra odbranio je Azir Muminović. Nakon meča razgovarali smo sa šefom stručnog štaba Rudara Dragonom Aničićem i trenerom Dečića Nebojšom Jandrićem. Pa da, to je neki moj utisak kako gledam sa strane ovako pored terena, da je meč bio zanimljiv za publiku, za gledanje, jer je bilo dosta zanimljivih situacija, interesantno i na jednom i na drugoj strani. Na kraju nerešen rezultat, možda ako se sve sabere i oduzme, realan, ali mi smo kao i oni pokušali da dođu do pobjede, svako na svoj način, na kraju ostalo je remi. Mislim da je prva utakmica bila jako interesantna, zanimljiva. Mislim da smo i mi pokušavali s naše strane i Dečić sa njihove strane koliko god smo mogli i mi i oni da igramo fudbal. Sad je bilo perioda igre gde smo mi bili bolji, perioda igre gde je Dečić bio bolji, poveli smo prvi, imali neke situacije da povedemo i 2-0, imali stativu, onda je Dečić izjednačio pa imao prečku da povede 2-1. Bilo je tu dosta situacija u 16 metara i sa jedne i sa druge strane. Ne, niti želim, niti mogu da pričam o tome. Ja sam čovjek iz fudbala i samo me to interesuje. Ja mislim da je danas publika zaista mogla da uživa. Šteta je to što nismo zadržali to vodstvo, ali opet s druge strane moramo budemo zadovoljni bodom, jer, kažem, Dečić je jedna ekipa koja ima pregršt iskusnih fudbalera.
jedna ekipa koja je projektovana da osvoji titulu, a mi smo dokazali i protiv njih i protiv budućnosti i protiv Sutjeske da možemo da igramo s takvim ekipama i sad nam ostaje da nastavimo da radimo i imamo putokaz kako treba. Neće biti lako, sigurno, jer nemamo neki veliki roster, ali trudit ćemo se da i dalje prikazujemo ovakve i bolje igre i kažem vam, ako budemo nastavili, a nema razloga da ne nastavimo, tako bit će u Rudaru i dobrih rezultata i dobrih igara. U sljedećem kolu Rudar također na svom terenu dočekuje Petrovac. Rukometaši Rudara ostvarili su jednu od najubjedljivijih pobjeda u prvoj ligi posljednjih godina. Oni su savladali Danilovgrad rezultatom 20-43 i tako upisali četvrti trijumf u sezoni. Rapsodija rukometaša Rudara u Danilovgradu. U okviru petog kola prve muške rukometne lige Crne Gore, rukometaši Rudara igrali su u Danilovgradu protiv istoimene ekipe i upisali ubjedljiv trijumf. Već od samog starta meča Rudar je stavio do znanja kako će izgledati ova utakmica. Kontrola tempa igre i rezultata gdje domaći igrači nisu imali promjen šanse da ugroze pljevljake. Kako se meč bližio kraju, prednost Rudara se uvećavala, da bi Rudar posle 60 minuta postigao 43, a primio 20 golova. Ovo je jedna od najubjedljivijih pobjeda Rudara u prvoj ligi posljednjih godina. U timu Rudara se čak 11 igrača upisalo u listu strijelaca, a prednjačili su Nemanja Vuković i Filip Racković sa po 6 pogodaka. Nakon ove pobjede, Rudar se trenutno nalazi na trećem mjestu na tabeli sa 4 trijumfa i jednim porazom. Sa druge strane, Danilovgrad je i dalje bez pobjede u novoj sezoni. Prije seniorske utakmice odigrana je kadetska utakmica ovih ekipa u kojoj je Danilovgrad slavio rezultatom 30-29. U multimedijalnoj sali Univerziteta Crne Gore u organizaciji Studentskog sportskog saveza Crne Gore, a u saradnji sa Šahovskim savezom Crne Gore, organizovan je studentski kup u šahu. Učestvovalo je ukupno 35 studenata, a igralo se ukupno 11 kola. Titulu šampiona osvojio je pljevljak i član Šahovskog kluba Rudar Stjepan Krstonijević sa Fakulteta političkih nauka. On je ukupno ostvario 10 pobjeda, pa je sasvim zasluženo osvojio prvo mjesto. Drugo mjesto pripalo je Nikolini Koljević sa Ekonomskog fakulteta, koja je imala 9 pobjeda u grupi, dok je bronzano odličje pripalo Vuku Miletiću sa Biotehničkog fakulteta, koji je imao 8 pobjeda. Vrijeme s jutra, ujutru magla po kotlinama na sjeveru, tokom dana sunčano, samo ponegdje uz malu ili umjerenu oblačnost, uglavnom tokom jutra ili prije podneva. Vjetar slab do umjeren, najčešće sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 15, najviša dnevna od 18 do 27 stepeni. Na kraju još jednom vijesti dana. I dalje traju restrikcije vode u naseljima Guke, Dajevića Han i u dijelu naselja Gornje Kupusište. Ukupna spoljno-trgovinska robna razmjena Crne Gore za prvih 9 mjeseci iznosila je 3,158 milijardi eura. U Ministarstvu prosvjete vjeruju da će po pitanju grejne sezone sve biti u redu s obzirom da su u toku procedure za nabavku energenata. Učenici osnovnih škola u Crnoj Gori od naredne školske 2023/24. godine izučavat će medijsku pismenost kao izborni predmet. Počinju pljevaljske novembarske svečanosti. Rudar i Dečić podijelili bodove u pljevljima. Ubjedljiv trijumf rukometaša Rudara. Vrijeme s jutra sunčano. Uvaženi gledalci, hvala na pažnji. Više informacija na našem portalu tvpljevlja.me. Prijatno večer.